Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Prijedlog budžeta Bosne i Hercegovine za narednu godinu predsjedništvo Bosne i Hercegovine neće biti u mogućnosti uputiti parlamentu prije 9. decembra, saopćeno je iz kabineta predsjedavajućeg Željka Komšića. To je ujedno i rok kojeg je postavio MMF. Na budžet je Bakir Izetbegović uložio nekoliko amandmana koji nisu bili prihvatljivi Nebojši Redmanoviću. Zbog toga SNSD najavljuje da ga neće podržati u parlamentu, a parlamentarci su bili spremni zasjedati tokom vikenda. Koliko on ne bude bio usaglašen u smislu saglasnosti sva tri člana predsjedništva, a prema informacijama koje posjedujemo, SNSD neće podržati ovaj budžet i neće podržati hitnu proceduru donošenja budžeta. Smatramo da bi mnogo bolja poruka bila da se tri člana predsjedništva usaglasila, tada bi bilo mogućnosti da se ovaj predlog budžeta razmatra i po hitnoj proceduri. Čim budžet bude dostavljen parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, preduzeću sve ono što su nadležnosti predsedavajućeg predstavničkog doma. Naravno da ću odmah kontaktirati svoje kolege u kolegiju kao i klubove poslanika. Iskazujem spremnost i u svoje ime, mogu reći u ime cijelog kluba SDP-a, da tu sjednicu održimo i u subotu i u nedelju. Sjednica je 16. i u dnevnom redu još nemamo uopće te točke. Što znači naše ravnanje će biti prije svega procjena što će uraditi zastupnički dom i vidjeti ono što je prošlo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Znači prije svega moj stav će ovisiti od toga. Ako to bude u duhu onoga što smo dogovarali, onda nema nijednog razloga da ta procedura bude iskraćena, odnosno da je maksimalno brzao. Međutim, bude li bilo kakvih manjkavosti, a sve ukazuje da ih ima, bojim se da će ona morati ići neki drugi put. A budžet Federacije Bosne i Hercegovine za iduću godinu u iznosu od 2 milijarde i 357 miliona odobrila su u istom tekstu oba doma federalnog parlamenta na vanrednim sjednicama u Sarajevu. Jučer je to učinio predstavnički dom, a danas i Dom naroda. Time su se stekli uslovi za 6. isporuku Federaciji kreditnog novca od Međunarodnog monetarnog fonda, koji je ranije naznačio da budžet treba usvojiti do 9. decembra. U oba doma je odobren i prateći akt, prijedlog zakona o izvršenju budžeta. Napravljeni su određeni pomaci u ovom budžetu koje mi podržavamo, stranka iz koje ja dolazim, koji se tiču davanja određenih stimulansa privrednicima. Napravljeni su vrlo mali, nedovoljni pomaci u smanjenju javne potrošnje. Ali ono što i dalje ostaje ključna zamjerka ovom budžetu je sljedeća. Ovaj budžet i dalje pokazuje nespremnost vlasti da se upusti u sukob sa ono što ja zovem najsnažnijom strankom u Bosni i Hercegovini, a to je stranka budžetskih korisnika. Pa nismo mogli prihvat proračun s obzirom, imali smo nacrt proračuna, sve ono što je ukazano u nacrtu i naše primjedbe, ništa nije uvaženo. Izuzev jednog dijela gdje je samo povećano nižim nivovima vlasti sa 12 miliona na 16 miliona. S druge strane, smatramo da zaista u ovom trenutku mislimo da vlada nema ni viziju, ni strategiju. S treće strane, ne postoji uopće način kako izaći iz postojećeg stanja i sve, jedini cilj je vlade način kako uzeti sredstva od Međunarodnog monetarnog fonda. Konsultacije stručnjaka iz Brisela sa predstavnicima 7 BH stranaka, a kao pokušaj da se nađe rješenje za slučaj Sejdić-Finci, nastavljeni su jučer i danas. Jana Šild, šefica kabineta komisara za proširenje Evropske unije, danas bi se trebala sastati sa zamjenikom predsjednika SDA Bakirom Izetbegovićem i predsjednikom SBB-a Bosne i Hercegovine Fahrudinom Radončićem. Sumirali smo ukupnu situaciju nakon sastanka u Pragu te razmatrali naredne korake, istakao je predsjednik HDZ-a 1990 Martin Raguž nakon jučerašnjeg sastanka sa timom iz Brisela. Sastanak je imao i lider HDZ-a Bosne i Hercegovine. Mi dajemo konstruktivan prijedlog, to može biti i direktno i indirektno, evo ušli smo u jednu fazu, nazovimo ti plutajućih područja, ta područja moraju biti ustavno vrlo jasno definirana i da se niko ne može izigravati i da jedan od članova predsjedništva u konačnici bude neki plutajući član predsjedništva, bez obzira kakva iza toga može biti politička ili izborna igra.
U Sarajevu je otvoren obnovljeni amfiteatar Fakulteta političkih nauka. Rekonstrukciju je finansirala Turska agencija za međunarodni razvoj i saradnju. Obnovljeni amfiteatar urađen je po najvišim evropskim standardima, ima kapacitet 300 mjesta. U posljednje tri godine TIKA je realizirala 130 projekata u našoj zemlji. Jedan od strateških ciljeva TIKA je upravo pomoć u obrazovanju. Kroz protekle tri godine TIKA je pomogla u obnovi velikog broja škola i fakulteta u BiH. Obrazovanje u suvremeno opremljenim prostorijama od velikog je značaja za studente. S obnovom Fakulteta političkih nauka u Sarajevu će se nastaviti. Mislim da je obnova ovog fakulteta vrlo važna jer je ovo mjesto odakle izlaze budući političari. Želimo da ovaj amfiteatar koji nosi naziv Istanbul Sarajevo zbliži i dva naroda, te ljude u politici. Na ovaj način se podiže kvalitet samog boravka na fakultetu, podižu se uslovi za nastavni proces. I naredni prioritet koji planiramo i u suradnju sa TIKA-om realizirati bila bi izrada zapravo obnova fasade fakulteta, odnosno njenog vanjskog dijela. TIKA pomaže više od 70 zemalja svijeta. U Bosni i Hercegovini su prisutni već 18 godina, pomažući kroz različite projekte. Predstavnici TIKA-e ističu da je od svih projekata najvažniji most prijateljstva između Bosne i Hercegovine i Turske. Bosni i Hercegovini je pomoć potrebna. Država nije u stanju da sama podmiri sve potrebe, a mi ne želimo da Bosna i Hercegovina zaostaje za drugim državama u regiji. Nažalost, u zemlji postoji politički sistem koji u mnogome usporava i sve dok se ta situacija ne promijeni, potrebe za ovakvim vidom pomoći će biti. Turska općenito nama pomaže da napravimo i neke nove, moderne mostove, ove koje komunikacije među ljudima, među narodima. Pomagla nam je kroz trilateralu da obnovimo odnose sa Srbijom. Dakle, novi univerziteti, moderni univerziteti, tu stvaramo nove načine komunikacije. Turska vlada je preko agencije TIKA realizirala brojne projekte u BiH, rekonstrukciju mostova, džamija, medresa. U posljednje tri godine realizirali su 130 projekata kao rekonstrukcija mosta u Konjicu, mosta u Višegradu, obnova građevinskog fakulteta u Mostaru, izgradnja memorialne galerije Srebrenica, kao i renoviranje i obnova brojnih škola. Posljednjih dana završena je i obnova Karađozbegove medrese u Mostaru, kao i rodne kuće Alije Izetbegovića u Bosanskom Šamcu, koje tek trebaju biti otvorene. 24-godišnji Majid Altunbabić smrtno je stradao u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se sinoć 5 minuta nakon ponoći dogodila u Tuzli. Kako saznajemo, do nesreće je došlo kada je Altunbabić usled neprilagođene brzine izgubio kontrolu nad automobilom Opel Vectra i udario u stub ulične rasvjete. U ovoj saobraćajnoj nezgodi smrtno je stradalo lice M.A. rođen 1989. godine koji je upravljalo putničkim motornim vozilom Opel Vectra i usled neprilagođene brzine u uslovu i stanju kolovoza ostvario je kontakt sa metalnim stubom ulične rasvjete. O događaju je obaviješten kantonalni tužilac koji je ovlastio službenik OKPP u Tuzla da izvrši uviđaj. Povrijeđeni vozač je prevezen na UKC Tuzla gdje je dežurni ljekar na odjeljenju hirurgije konstatovao smrt. Dvojica nepoznatih muškaraca opljačkali su danas zlataru u centru Tuzle. Opljačkana je zlatara Gold, a razbojnici su prilikom bijega u vrlo prometnoj ulici pucali iz pištolja. Povrijeđenih osoba na sreću nije bilo. Dva NN lica su najprije uz prijetnju vatrenog oružja otuđili određenu količinu zlatnog nakita i na izlazu iz zlatare su ispalili dva hica u zrak. O događaju obaviješten kantonalni tužilac. Uviđaj su izvršili službenici OKP u Tuzla, dok su policijski službenici uprave policije MUP-a TK poduzeli intenzivne aktivnosti i potraga za počiniocima i u toku. U nastavku vijesti iz svijeta, Nelson Mandela, bivši predsjednik Južnoafričke republike, kojeg smatraju ikonom borbe protiv rasističkog društvenog uređenja u toj zemlji, preminuo je sinoć u 95. godini života. Posljednjih nekoliko mjeseci Mandelu su njegovali u njegovom domu u Johannesburgu, nakon što je gotovo tri mjeseca boravio u bolnici zbog plućne infekcije. Zbog svoje borbe protiv apartheida proveo je 27 godina u zatvoru. Vijest o njegovoj smrti odjeknula je svijetom, te su mnogi zvaničnici uputili izjave saučešća njegovoj porodici i sunarodnjacima.
Kao i milioni drugih, i ja žalim za Nelsonom Mandelom. Moje misli su sa njegovom obitelji i suprugom, sa Južnoafrikancima koji su voljeli Mandelu kao oca svoje slobodne nacije. Mandela je bio topao, mudar i susret s njim je jedna od mojih najdražih uspomena. Osjećam neizmjernu tugu zbog gubitka heroja. Živio je nevjerovatan život, vjerovao u jednostavan princip borbe protiv diskriminacije, protiv koje se borio i u zatvoru. I u tom teškom vremenu je uspio, zbog svoje darežljivosti, oprostiti svima koji su mu učinili nažao. Za neke osobe nikada ne želimo čuti da su preminule. Nelson Mandela je jedan od tih osoba, veliki čovjek koji je ostavio svoj pečat ne samo u Južnoj Africi, nego i u cijelom svijetu. On je postigao mnogo više no što se može očekivati od jednog čovjeka. Danas je otišao kući, a mi smo izgubili jednog od najutjecajnijih, najhrabrijih i najboljih ljudi koji su hodali zemljom. On više ne pripada nama, on sad pripada vječnosti. Ovo je jako tužan trenutak. Jako sam se divio toj velikoj osobi. Tužan sam i molim se za njega. Sada moramo nastaviti njegovu zadaću. To je jako važno. Kineski narod zajedno s vladom želi prenijeti svoju iskrenu sućut naciji Južne Afrike. U akciji kodnog naziva Grom policije širom Srbije pretresla 909 lokacije, privela više stotina osoba i pronašla i zaplijenila velike količine narkotika svih vrsta. Ova akcija organizirana je po nalogu Biroa za koordinaciju službi bezbjednosti, a u saradnji sa policijom, tužilaštvima i Ministarstvom pravde. Očekuje se da 242 lica budu procesuirane, te za njih 127 određen pritvor. Premijer Ivica Dačić izjavio je da je to dio opće i oštre borbe protiv organiziranog kriminala, protiv narkotika, finansijskih zloupotreba i huligana. To pokazuje da je namjera države da se bori protiv kriminala i da uspostavi jednu pravnu državu naš nacionalni prioritet. I to će svakako biti nastavljeno i dalje. Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara u dvije sedmice prikupio je oko 650.000 potpisa. Za provođenje referenduma o ćirilici izjavili su predstavnici stožera. Stožer prema zakonu mora predati potpise u roku od 3 sedmice, a taj je rok počeo teći 1. decembra. Međutim, u stožeru navode da će potpise predati u roku nekoliko dana jer se u 4 županije još uvijek prebrojavaju skupljeni potpisi.